A nakon Vaskrsa, turistički radnici na Zlataru zadovoljno trljaju ruke. Sunčano vreme i nekoliko narednih dana u dobroj meri su popunili hotele i apartmane. Po prvim procenama, na ovoj planini za vreme praznika boravilo je više hiljada gostiju, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Za trodnevni aranžman u proseku je trebalo izdvojiti za četvoročlanu porodicu od 20 do 30.000 dinara u zavisnosti od kategorije hotela, dok je u seoskim domaćinstvima ta cena bila znatno niža. Tokom uskršnjih praznika ovde na planinu Zlatar došlo je više hiljada gostiju. Ono što je zanimljivo, pored domaćih gostiju, značajan broj je stigao i van granica Srbije. Pristupačne cene, kvalitetna usluga, čist vazduh i zdrava hrana glavni su bili motivi za turiste da neradne dane tokom Uskrsa provedu na Zlataru. Najbrojniji posetioci po tradiciji bili su Beograđani, Novosađani i Nišlije, ali ono što svakako raduje sve turističke radnike jeste povećan broj gostiju koji stižu iz inostranstva. Moram da napomenem da jako veliko interesovanje vlada već i za prvomajske praznike i da su i za 1. maj svi smešteni kapaciteti popunjeni. Očekujemo tako dobru i letnju turističku sezonu i ono što bi napomenula po zvaničnim podacima Zavoda za statistiku, 2017. godine planina Zlatar imala otprilike 300% povećanja broja gostiju u odnosu na 2011. godinu. Za vreme Uskrsa posla je bilo i za seoske domaćine. Apartmani su bili puni, cena se kretala od 2 do 4.000 dinara po jednom danu. Uglavnom su gosti iz Beograda i Novog Sada, uža Srbija. Sve su to porodični ljudi, ljudi koji žele da se odmore od svoje svakodnevnice, od svog posla da se odmore malo. Koja je cena najma apartmana dnevno, na bazi dnevnog pansiona? Pa zavisno od veličine apartmana. Od 20 do 40 eura. 40 eura apartman koji ima 50 kvadrata. Buđenje turizma na Zlataru značajno je za ceo novovaroški kraj. Trenutno na ovoj planini ima oko 1000 ležajeva za izdavanje.